Do kraja januara u apotekama zdravstvene ustanove Apoteka Niš određeni proizvodi su na sniženju od 10 do 25%. Pelene u svim veličinama koštaju oko 1400 dinara, a u apoteci Eliksir u Merkatoru jeftinija je i kozmetika. Mnoge stvari koje su ovde u našoj ponudi sa popustima, gde smo zaista najjeftiniji u gradu, vezani i za preparate koji su jako bitni za prevenciju određenih bolesti. To su kompleksi vitamina, minerala, proizvode koji su na popustima koji je za u apoteci Niš, sniženje holesterola, koji je u svim apotekama zaista na popustu, i to su muškarce, recimo, kompleksi vitamina, minerala. Do kraja meseca jeftiniji su i određeni medicinski aparati, a penzioneri ih mogu kupiti na 12, 18 ili 24 rate. O proizvodima koji su na akciji građani mogu da se informišu i u katalogu. Proizvode u pitanju, tako da ne građani naši mogu uzeti pojedinično svaki, svakoj apoteci Apoteke Niš, naravno, i mogu preuzeti sa sajta Apoteke Niš. Tokom februara na akciji će biti druga grupa proizvoda, a Janković najavljuje i jeftinije kozmetičke pakete zbog sve popularnijeg Dana zaljubljenih. Ovi popusti važit će u svih 59 apotekarskih jedinica u Nišavskom okrugu.